Već osmu godinu zaredom od svog osnivanja Srpska napredna stranka je proslavila svoju krsnu slavu Svetu Petku. Obred sečenja slavskog kolača u prostorijama opštinskog odbora SNS u Staroj Pazovi obavio je Jerej Nikola Despot. Čestitajući članovima, domaćin slave predsjednik opštine Stara Pazova i predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo što se svake godine povećava broj gostiju, a među njima su bili i prijatelji iz drugih stranaka. Lokalni odbori su došli na našu slavu i na to sam ponosan da opštinski odbor Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi vodi jednu politiku mirnu, zajedničku, da svi zajedno živimo ovdje i radimo i da podijelimo odgovornost i da naši građani žive što bolje, to je osnovni cilj. U rad stranke i lokalne samouprave uključuje se i sve veći broj mladih ljudi. Mi kao opštinsko rukovodstvo i rukovodstvo opštinskog odbora se trudimo da zaista nađemo mjesto za mlađe obrazovane ljude i mislim da je to velika šansa Stare Pazove zato što ima puno obrazovanih mladih ljudi i sve više uključeni u rad lokalne uprave. Među gostima oko Slavske trpeze bio je i Nedeljko Kovačević, direktor Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine, ali i predstavnici kulturnog i društvenog života kao i medija.